Pratite vesti. Po nalogu Tužilaštva za organizovani kriminal nakon višemesečnog predistražnog postupka danas su policijski službenici Ministarstva unutrašnjih poslova, Direkcije policije, Službe za borbu protiv organizovanog kriminala lišili slobode dva lica D1, pomoćnicu ministra poljoprivrede Republike Srbije za krivično delo primanje mita iz člana 367 krivičnog zakonika i fizičko lice DČ za krivično delo davanje mita iz člana 368. krivičnog zakonika. Naime, postoje osnovi sumnje da je osumnjičena DJN od osumnjičenog DČ primila mesečnu ratu unapred obećane koristi za pomoć u dobijanju ugovora u postupku javne nabavke Ministarstva poljoprivrede u oblasti usluga koja je podržana od inostranog fonda za finansiranje poljoprivrede. Osumnjičenoj DJN je obećana isplata koristi u visini od oko 1000 evra mesečno u naredne dve godine dok traje realizacija ugovora o javnoj nabavci. Pretresi su u toku, a osumnjičenima je određeno policijsko zadržavanje i oni će uz krivičnu prijavu biti sprovedeni u Tužilaštvo za organizovani kriminal. Povodom Međunarodnog dana seoskih žena, Zoran Đorđević, ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, posetio je danas Udruženje žena Mimoza u Novim Banovcima, gde ga je dočekao Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, sa svojim saradnicima, kao i predstavnice ovog udruženja. Ministar Đorđević je ovom prilikom naglasio da je osnaživanje žena veoma važan segment u radu njegovog ministarstva i zato je danas posetio žene koje rade i žive na selu i koje privređuju na svoj način. Najavio je da je u fazi pripreme zakona o socijalnom preduzetništvu, što je najbolji način borbe protiv diskriminacije i u borbi za rodnu ravnopravnost. Predsjednik opštine Đorđe Radinović je rekao da na ovoj teritoriji je aktivno 10 udruženja žena koje lokalna samouprava pomaže i naveo je da ova opština je dobar primjer rodne ravnopravnosti s obzirom na veliki broj žena preduzetnica kao i na vodećim mestima u samoj lokalnoj samoupravi. Članice udruženja žena su ovom prilikom izložile svoje ručne radove i domaće proizvode. Prema posljednjem preseku u Srbiji je 173 novo zaražene osobe, a preminula je jedna osoba. U posljednja 24 časa testirano je 6.933 pacijenata. U Novom Sadu je povećan broj obolelih od COVID-19, a koji su hospitalizovani u Kliničkom centru Vojvodine. Prema posljednjim podacima Instituta za javno zdravlje Vojvodine, koji su objavljeni juče, u Novom Sadu ukupno od korone obolelo je 94 pacijenata. Institut je epidemiološku situaciju u Vojvodini ocenio kao nesigurnu. Kada je u pitanju opština Stara Pazova, u sve tri COVID ambulante dnevno se javi oko 35 pacijenata zbog simptoma ili testiranja, što je nekoliko puta manje u odnosu na juli mjesec kada ih se javljalo i do 120. Dnevno se serološki testira 10 do 15 pacijenata i u proseku kod dva pacijenta se pronađu takozvana stara antitela, odnosno ti pacijenti su pre više nedelja preležali COVID, a da to nisu ni znali. Registrovanih novozaraženih već drugu nedjelju nema. Vakcinacija od sezonskog gripa je pri kraju, svih 2.500 doza je raspoređeno po izabranim lekarima koji su ih dalje distribuirali po prioritetima. Moguće su i dodatne količine vakcine. Sezonskog gripa među decom još uvijek nema, registrovane su samo respiratorne tegobe sa blago povišenom temperaturom, što je uobičajeno za ovo doba godine. Registrovanih COVID slučajeva među decom nije bilo. Po dobijanju potvrde o ispravnosti vode u novom rekonstruisanom cevovodu stekli su se uslovi za gašenje azbest-cementnog cevovoda. Zbog navedenih radova u ponedjeljak 12. oktobra u periodu od 8 do 17 časova bez vode će biti sljedeće ulice u Novoj Pazovi, Njegoševa i to desna strana, Jovana Popovića, Drvarska, Filipa Višnjića i Marije Bursać. Nakon puštanja novog cevovoda u rad moguća je pojava mutne vode zbog čega mole korisnike nakon završenih radova da puste vodu na svojim slavinama da vode isteče nekoliko sekundi dok se ne izbistri. Navodi se u obaveštenju vodovoda i kanalizacije Stara Pazova.
Posle duže pauze usled epidemiološke situacije u zemlji, u subotu 10. oktobra u 20 časova na sceni pozorišne sale u Staroj Pazovi biće izvedena predstava Sve o ženama. U predstavi igraju Dijana Vlajnić-Dragić, Ivana Grbić-Gašić i Bojana Urošević. Predstava je rađena po tekstu Mira Gavrana u režiji Aleksandera Baka. Karte možete kupiti na blagajni pozorišne sale u Staroj Pazovi svakog radnog dana od 10 do 19 časova. Iz Centra za kulturu Stara Pazova podsjećaju posetioce da se pridržavaju mera Vlade Republike Srbije propisanih zbog trenutne epidemiološke situacije. U 12. kolu Srpske lige Vojvodina Dunav će kao domaćin dočekati na svom terenu ekipu Tise iz Adorjana. Omladinac će na svom terenu igrati protiv ekipe Bečej 1918, dok će Jedinstvo gostovati u Bačkoj Palanci ekipi Stari Grad. U 10. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički će u subotu u Novom Sadu igrati protiv istoimenog kluba, dok će u nedelju Podunavac u Belegišu dočekati Indeks iz Novog Sada. Sremac će u Vojki igrati sa Crvenom zvezdom, a Jadran gostuje u Donjem Tovarniku ekipi Slobode koja je lider na tabeli. Sutra ujutru hladno, po kotlinama ponegde sa maglom. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab u skretanju na jugoistočni. Jutarnja temperatura do 12, a maksimalna dnevna od 20 do 23 stepena. U nedelju pretežno sunčano i umereno toplo, a od ponedeljka kiša i postepeni pad temperature. Pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje RTV Stara Pazova.